Pre nekoliko godina, nezavisni studio Puppy Games napravio je omaž kultnom klasiku Space Invaders. Simpatična igra Titan Attacks osvojila je srca igrača i kritike. Zadatak je bio odbraniti našu plavu planetu od osvajača iz svemira. Sasvim očekivano, igrač je prevladao, a nesuđeni osvajači povukli su se nazad na Titan. Međutim, mir nije potrajao. Pred nama je neka vrsta nastavka. Igra Revenge of Titans do duše nije arkadna pucačina kao prethodnik. Posredi je veoma zabavna Tower Defense strategija. Odlikuje je napeta atmosfera i dinamična akcija. Ne očekujte da je dovoljno postaviti odbrambene kule i sa osmijehom posmatrati protivnike kako nestaju. U ovoj igri nema utvrđenih staza kojim će se brojni neprijatelji kretati. Kampanja za jednog igrača sastoji se od 50 uzastopnih misija. Nivoji su grupisani u 5 različitih svetova nazvanih po planetama i satelitima Sunčevog sistema. Između deonica prikazuju se zanimljive animacije, a igrač ima mogućnost da unaprede svoju armiju. Unapređenja su brojna i često je teško napraviti najbolji izbor. Problem predstavlja nedostatak vidljivog stabla razvoja, pa je često neophodno nagađati koja je stvarna korist od određene grane istraživanja. Pored unapređenja postojećih kula, moguće je otključati nove, unaprediti sakupljanje sirovina, te pronaći tehnologije bez kojih nema budućnosti. Misije su na izgled veoma jednostavne. Igrač mora da zaštiti bazu, a protivnici na ekran ulaze kroz vidljivo označene ulaze. Na početku je dostupna određena svota koja se koristi za izgradnju. Međutim, tu počinju muke. Gdje graditi kule, kada protivnici ne prate nikakve staze? Pojedini neprijatelji čak jurišaju na građevine s namjerom da ih unište. Na težim deonicama pojavljaju se i ogromni titani koji su otporni na obične topove i bukvalno ruše sve pred sobom. Odgovor leži u strpljivom planiranju, usmjeravanju protivnika građevinama i istraživanju pravih tehnologija. Energetski štitovi podignuti na pravom mjestu mogu da preokrenu čitav tok bitke. Ipak potrebno je graditi veoma pažljivo. Novca nikad nema dovoljno, a sve što uštedite prenosi se na sljedeći nivo gdje će biti još potrebnije. Povremeno je moguće dobiti nasumičan bonus, najčešće su to orbitalne bombe, kratkotrajni štitovi za sve građevine ili popravka oštećenih kula. Kao i ušteđeni novac, neiskorišteni bonusi prenose se u sljedeću misiju. Ukoliko vam ipak nestane sredstava, uvijek možete prodati nepotrebne građevine i povratiti deo uloženog novca. Pored kampanje, postoje još dva vida igranja. To su neograničena odbrana i preživljavanje. Oba režima svode se na pokušaj savladavanja beskonačne rijeke protivnika. Najbolji deo igre svakako je uzavrela atmosfera kakva se rijetko viđa u Tower Defense strategijama. Za nju je najzaslužniji ogroman broj raznovrsnih protivnika koji napadaju istovremeno. Zbog toga vam toplo preporučujemo da nabavite ovu simpatičnu i veoma zabavnu igru. Blah, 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 blah